Evropska unija pokrenula je pre 10 meseci projekat Jačanje kapaciteta i tehnička pomoć u izradi nove reonizacije vinogradarskih područja i sistema geografskog porekla vina. Na Međunarodnom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu prošlog ponedeljka predstavnici Evropske unije u okviru projekta predali su 25 automobila raznim institucijama u Srbiji, a među dobitnicima ove vredne donacije našlo se i Udruženje proizvođača vina i rakije iz Knjaževca. Bilo je lepo biti 14. maja u Novom Sadu. Dogodio se jedan veliki događaj za nas, vinare Knjaževačkog regiona. U stvari dobili smo automobil iz Evropske unije, donacije Evropske unije, a država koja je dala, to je država Italija. Predsjednik, u stvari, mi smo primili Negotin, vinarska regija i Župa. 3 kraja su u ovom delu Srbije. Sve je to u cilju poboljšavanja kvaliteta i izrade geografskog porekla s ovih prostora i jačanju kvaliteta vina. Predsjednik Knjaževačkog udruženja preduzetnika Jovan Isakov ističe da je ovo prvi automobil koji je u vidu donacije stigao u Knjaževac. Automobil je samo deo. I automobil je samo ono što se konkretno vidi da neko misli o nama koji želimo da radimo i da stvaramo. Tu je i laboratorija, tu su i nastupi besplatni na sajmovima, tu je i štampanje propagandnog materijala, tu je i štampanje etiketa za nove vrste vina i rakija, jer ja nikad ne govorim samo o vinima, jer su i rakije veoma značajan proizvod našeg kraja i naše Srbije i tu je još niz mogućnosti koje nam se otvaraju za saradnju sa Evropskom unijom, od koje očekujemo značajnu pomoć. Pomoć dobijamo, ali dobijamo tako da ona mora da ima pokriće u rezultatima. Mi smo te rezultate do sada pokazali, a trudit ćemo se da to poverenje nikada ne izigramo. Već više godina sarađujemo i sa ministarstvima u vladi Republike Srbije i sa raznim institucijama Evropske unije. Tako da uopšte nisam u dilemi da ćemo nastaviti saradnju sa Evropskom unijom, jer svi mi koji radimo i oni koji žele da rade i da stvaraju moraju da prepoznaju one ljude koji će ih uz konsultaciju sa svima nama odvesti do Evropske unije. Ne želim da delujem kao neki agitator, jer nisam član ni jedne stranke, ali evo mi lično smo prepoznali naše partnere u Ministarstvu poljoprivrede i u bivšem predsjedniku Republike Srbije Borisu Tadiću, tako da se nadamo da će taj kontinuitet biti nastavljen i u buduće. Pored najnovije donacije, uz nedavno dobijenu laboratoriju, Udruženje VIR stiče sve neophodne uslove za nesmetano i, što je još važnije, kompletno zaokruženo funkcionisanje. Realizacijom čitavog projekta na nivou Srbije biće uspostavljen novi unapređeni sistem geografskog porekla vina, što će osigurati zaštitu srpskih vina sa geografskim poreklom u skladu sa standardima Evropske unije.